Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik boravi danas u Kazanju u koji je doputovao nakon dvodnevne posjete Bjelorusiji. U Kazanju Dodik bi trebalo da se sastane sa predsjednikom Tatarstana, ali i sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Predsjednik Dodik tom prilikom posjetio i pravoslavni hram u Kazanju i džamiju u glavnom gradu Tatarstana. U Kazanju će sutra početi visokotehnološki multisportski turnir na međunarodnom nivou pod nazivom Igre budućnosti, koji će okupiti oko 2000 učesnika. Tim ljekara Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske stigao je u Haga, sutra bi trebalo da pregledaju generala Ratka Mladića. Cilj tima ljekara je utvrditi zdravstveno stanje Ratka Mladića i pokušati ga unaprijediti, rekao je generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlado Đajić. Za porodicu generala ovo će, kako kažu, biti veoma značajno, između ostalog i zbog toga što će ljekari sa generalom komunicirati na maternjem jeziku. Osnovni sud na Sokolcu proglasio je krivim Elvisa Gurdura i Esada Jašarevića za oštećenje spomen ploče na Vracama i presudio da moraju platiti 6.000, od toga 5.000 boračkoj organizaciji Istočno Novo Sarajevo. Gurdu i Jašarević na ovu presudu nemaju pravo žalbe. Presuda Gurdu i Jašareviću pokazala je da pravna država postoji, ocijenili su gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i predsjednik boračke organizacije Istočno Novo Sarajevo Dragiša Tuševljak. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić izjavio je da je presudom kojom su Esad Jašarević i Elvis Gurda proglašeni krivim za oštećenje spomen ploče na Vracama, pravna država pokazala da postoji i da će nesavjesni pojedinci dobro razmisliti prije nego što urade nešto slično. Ćosić ističe da je presudom Osnovnog suda na Sokocu pokazano da opštinska boračka organizacija Istočno Novo Sarajevo ima pravo da obilježava značajna mjesta, datume i događaje i da joj to niko ne može osporiti. Najveći značaj presude je to što će svako ko počini slično djelo biti kažnjen. Za mene je najznačajnije to što je pravna država pokazala da postoji i to u slučaju onog što je najsvetije, a to je sjećanje na borce koji su ratovali za Srpsku, naglasio je Ćosić. Poručio je da svi koji se odluče da oskrnave simbole Republike Srpske, odnosno boračke organizacije, treba da budu spremni da odgovaraju za štetu koju su napravili. Grad će uvijek biti spreman da opštinskoj boračkoj organizaciji pomogne u obnovi oskrnavljenih spomenobilježja. Ako se desi da novac od presude bude uplaćen, bit će usmjeren u sanaciju spomenobilježja, rekao je Ćosić. Presudom suda na Sokocu, kojom su Esad Jašarević i Elvis Gurda proglašeni krivim za oštećenje spomen ploče na Vracama, pravda je zadovoljena, ocijenio je predsjednik opštinske boračke organizacije Istočno Novo Sarajevo Dragiša Tuševljak i izrazio uvjerenje da se ovakvi incidenti više neće ponavljati. Video nadzor je pojačan, a mi iz boračke organizacije imamo organizovane borce koji to čuvaju, kaže Tuševljak. Spomen ploča na zidu spomen parka Vraca oskrnavljena je više puta, a posljednji put 29. avgusta prošle godine. Ploču je na ulazu u Istočno Sarajevo postavila boračka organizacija Istočno Novo Sarajevo. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković primio je danas u Banja Luci nastavnike i učenike osnovnih škola Sveti Sava iz Aranđelovca i Sveti Sava iz Doboja, koji već drugu školsku godinu zaredom realizuju projekat povezivanja osnovnih škola iz Srpske i Srbije s ciljem sticanja novih iskustava, razvijanja dobre prakse i poboljšanja kvaliteta nastave. Premijer Višković istakao je značaj ovog projekta te naglasio da je potrebno ovu praksu podići na viši nivo, što bi značilo i masovniji odziv djece, kao i da je važno da se na ovakav način povežu i ostali gradovi Republike Srpske i Srbije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je danas 2.322.412 maraka po osnovu premije za mlijeko. Premija za decembar 2023. godine isplaćena je posredstvom Agencije za agrarna plaćanja, saopšteno iz resornog ministarstva. U saopštenju se dodaje da će o narodnoj uplati javnost biti blagovremeno obavještena.
Cijena goriva na pumpama u Srpskoj dostigle su 2,74 marke po litri, a u narednim danima očekuje se blagi rast do nekih 2,80 maraka, rekao je Đorđe Savić, predsjedavajući grupacije za promet naftom i naftnim derivatima Privredne komore Srpske. Kako je rekao Savić, što se tiče cijena nafte na svjetskom tržištu, one trenutno stagniraju, ali je prema njegovim riječima teško prognozirati šta će se dešavati u narednom periodu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je danas predsjedniku Kazahstana Kasimu Žomartu Tokajevu za principijalan stav njegove zemlje u pogledu teritorijalnog integriteta Srbije, istakao uzajamnu privrženost poštovanju međunarodnog prava. Vučić se u telefonskom razgovoru sa Tokajevom dogovorio da sjednica Mješovitog komiteta za saradnju bude održana u najskorijem roku, kako bi dodatno bila saradnja u oblasti od zajedničkog interesa, saopšteno iz pres službe predsjednika Srbije. Rusija podržava inicijativu da se rješavanje pitanja Kosova prati pred Savjetu bezbjednosti UN-a, rekao je ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. Bocan Harčenko kaže da je Rusija podržala posljednji zahtjev Srbije za održavanje vanredne sjednice Savjeta bezbjednosti UN-a nedavno o situaciji na Kosovu i Metohiji nakon ukidanja dinara, te da je podrška Srbiji oko teritorijalnog integriteta jedan od najvažnijih političkih stavova Rusije kao stalne članice Savjeta bezbjednosti. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo, stanje bezbjednosti zadovoljavajuće i stabilno ocijenili predstavnici Policijske uprave. U akciji darivanja krvi na Palama prikupljene 62 doze. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo, stanje bezbjednosti je zadovoljavajuće i stabilno, ocijenili su predstavnici Policijske uprave na konferenciji za novinare, na kojoj su prezentovani rezultati rada Policijske uprave za januar ove godine. Prezentujući rezultate rada Policijske uprave Istočno Sarajeva za januar ove godine, načelnik Policijske uprave Branimir Šehovac navodi da je na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo u januaru registrovan manji broj izvršenih krivičnih djela. Nije bilo evidentiranih krivičnih djela sa većim stepenom društvene opasnosti. Procenat rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iznosi preko 66%, a procenat ukupne rasvjetljenosti iznosi 89%. Iz oblasti stanja javnog reda i mira bilježimo smanjenje ukupnog broja narušavanja javnog reda i mira i nismo evidentirali narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Također na području uprave evidentirali smo i smanjenje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda i, nažalost, u januaru mjesecu na području opštine Sokolac dogodila se jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je smrtno stradalo jedno lice, a čiji je uzrok bila radnja nepropisnog pretjecanja. Zimska turistička sezona na području Olimpijskog centra Jahorna protiče bezbjedno. U januaru smo preduzeli i nastavit ćemo da preduzimamo sve neophodne preventivne i represivne mjere i radnje kako bi naprijedili stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave. Na osnovu svih ovih pokazatelja iz oblasti kriminaliteta, javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja, cijenimo da je stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave stabilno i zadovoljavajuće. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo u januaru ove godine registrovana su 34 krivična djela, što je za 8% manje u odnosu na januar prošle godine, naveo je Radomir Cerovina, načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Istočno Sarajevo. Nadležnom tužilaštvu dostavljeno je 30 izvještaja protiv 37 lica, od toga protiv dva maloljetnika, također tužilaštvo je dostavljeno i 30 izvještaja o preduzetim mjerama i radnjama. Od ukupnog broja izvršenih krivičnih djela, 9 je počinjeno od strane nepoznatog izvršioca, od koje je rasvjetljeno 8, od toga 3 iz prethodne i 5 iz tekuće godine, pa je koeficijent rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu 66%, dok je koeficijent ukupne rasvjetljenosti 89%. Strukturu izvršnih krivičnih djela čine 28
krivičnih dijela iz oblasti opšte kriminaliteta, dva krivična dijela iz oblasti privrednog, jedno krivično dijelo u vezi sa zloupotrebom opojnih droga, tri protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, dok nije bilo evidentiranih krivičnih dijela iz oblasti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Strukturu izvršnih krivičnih dijela iz oblasti opšte kriminaliteta čine 9 krivičnih dijela protiv imovine, 3 protiv života i tijela i 16 krivičnih dijela iz oblasti ostala krivična dijela opšte kriminaliteta. Iz oblasti organizovanog kriminaliteta obrađen je 21 predmet, jedno krivično dijelo i 20 prekršaja, od toga 7 prekršaja u skladu sa članom 4 Zakona o proizvodnji i prometu opojnih drogama, 1 prekršaj u skladu sa članom 17 Zakona o javnom redu i miru i 12 prekršaja u skladu sa članom 220 Zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima. O stanju u oblasti saobraćaja i javnog reda i mira govorio je načelnik sektora policije Policijske uprave Istočno Sarajevo, Milan Čvoro. Kada pitanje javni red i mir na području Policijske uprave Istočno Sarajevo, u toku mjeseca januara evidentirana su 22 narušavanja javnog reda i mira, što je za 18,5% manje nego u uporednom periodu. Evidentirali smo 24 prekršaja. Policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo podnijeli su 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručili su 27 prekršajnih naloga protiv 30 lica, od čega su 8 povratnici izvršenja prekršaja. Kada je pitanje bezbjednost saobraćaja, u toku januara 2024. godine dogodilo se ukupno 47 saobraćajnih nezgoda ili 21,7% manje nego u uporednom periodu. Dogodila se jedna saobraćajna nezgoda sa poginulim licem, dok se u istom periodu prošle godine nije bilo ovakvih saobraćajnih nezgoda. Sa teže povrijeđenim licima dogodila se 4 saobraćajne nezgode, a sa lakše povrijeđenim licima 11 nezgoda. U nezgodama je stradalo ukupno 42 lica, od čega jedno lice poginulo i to na području opštine Sokolac i riječ je o vozaču putničkog motornog vozila. Teže je povrijeđeno 6 lica, a lakše 35. Iz saobraćaja smo isključili 139 vozača ili 29,9% više nego u uporednom periodu. Od 139 vozača, njih 106 je isključeno zbog vožnje pod uticajem alkohola i 12 zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje vozilom. Podnesena su 3 izvještaja o izvršenom krivičnom djelu iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Na osnovu svih pokazatelja za januar ove godine iz oblasti kriminaliteta, javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja, rukovodstvo Policijske uprave Istočno Sarajevo ocijenilo je da je stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave stabilno i zadovoljavajuće. Na Palama je danas održana akcija darivanja krvi koju je organizovala opštinska organizacija Crvenog krsta Pale. U akciji koje se odazvalo mnogo mladih prikupljene su 62 doze krvi. Darujući krv, nekome možete spasiti život i to je osnovni motiv da darujete poklon koji se ne može kupiti, kažu dobrovoljni davaoci koji su se odazvali akciji darivanja krvi na Palama. Pozvali su sve sugrađane kojima to zdravlje dopušta da učestvuju u ovim humanim akcijama. Zovem se Mlađan Starčić, dajem drugi ili treći put krv. I postaklo me to zato što možemo pomoći nekom u životu, ujedno i dobro od našeg organizma. Moje ime je Bojana Jovanović. Danas sam tu prvi put kako bih darovala krv. Mnogo mi je drago što mogu da pružim tu mogućnost nekome kako bih nekome spasila život, nekome pomogla. I upravo sam im volontir Crvenog krsta, tako da pomažem ovdje danas svima. Zovem se Njegoš Poljaković. Nekih 15 puta sam već dobrovoljno davao krv. U početku je to bilo po pozivu prijatelja i rodbine kojima je trebalo za liječenje, a onda je to preraslo u redovno davanje krvi. To je čisto jedan osjećaj ličnog zadovoljstva da tim nekim malim humanim gestom možete pomoći drugim ljudima kojima ta pomoć mnogo znači. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Pale Jelena Petrović izrazila je zadovoljstvo što sve više mladih učestvuje u akcijama darivanja krvi. Drago nam je što je dosta mladih se prijavilo, što imamo preko 10 davalaca koji daju prvi put krv. To nam je jako značajno iz razloga što naši rekorderi, davaoci, posle 65 godina ne mogu više davati krv, tako nam je bitno da zanavljamo nove davaoce, da uvijek imamo, što kažu u pogonu, jednak broj ljudi da bi bolnica imala normalno dovoljne količine krvi.
Želim da se zahvalim svima koji se odazvali današnjoj akciji. Po planu ćemo imati opet, ako Bog da, u maju mjesecu, kad obilježavamo nedjelju Crvenog krsta. O značaju akcija darivanja krvi govorila je doktor Jelena Stojanović-Lukić, šef službe za transfuziju Kasindo. Svaka akcija je značajna jer rok trajanja deplazmatisanih eritrocita je 35 dana. Također krv kad se daruje, evo mi danas koliko god uzmemo jedinica krvi, mi tu krv ne možemo upotrijebiti sutra. Jer ta krv mora da se testira na hepatitis B, hepatitis C, HIV, sifilis, krvne grupe svaki put, screening antitijela, to traje. I tako da taj rok od 35 dana može se nekom čini da je on dugačak, ali nije. Tako da mnogo znače ove akcije i nama bi za normalno neko funkcionisanje, da bi se smanjio broj namjenskih davalaca, da bi se smanjio broj apela koje ljudi postavljaju, nama je potrebna ovakva jedna akcija svake druge nedelje. Tako da evo, apel svima i organizatorima, organizacijama. Imali smo evo dobar primjer akciju u službi gdje su delije darovale krv u velikom broju ove godine. Tako da evo, pozivam sve zaista da se povedu primjerom opštinske organizacije Crvenog krsta Pale i da organizuju akciju u narednom periodu. Doktorica Stojanović-Lukić ponovila je da krv mogu da daruju sve zdrave osobe životne dobi od 18 do 65 godina, muškarci svaka 3, a žene svaka 4 mjeseca. Matična biblioteka Istočno Sarajevo u saradnji sa Katedrom za srbistiku Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu organizovat će sutra interaktivne radionice o temi priče o riječima. Radionice će biti održane povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika. Učesnici će biti učenici od 6. do 9. razreda osnovnih škola. Radionice će biti održane u prostorijama odjeljenja za djecu Matične biblioteke. U nastavku emisije vijesti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Skupština grada Trebinje usvojila je danas godišnji program rada gradonačelnika i gradske uprave Trebinje za ovu godinu, kojim je predviđena realizacija velikog broja projekata, među kojima su i višemilijunski. Gradonačelnik Trebinje Mirko Ćurić rekao je da grad ima najveći budžet do sada, a shodno njemu definisano je ono što će biti rađeno. Planirano je da bude urađen veliki broj projekata, veliki broj projekata je već započet u ovoj godini, neke smo nastavili da radimo iz prethodnog perioda. To su višemilijonski projekti, više od 20 miliona maraka u ovoj godini će grad Trebinje direktno ili indirektno da prati, naveo je Ćurić. Skupština grada Trebinje usvojila je danas između ostalog statut javnog preduzeća za upravljanje slobodnom zonom. Tradicionalno lovačko veče u organizaciji Vlaseničkog lovačkog udruženja Igrišta okupio oko 450 lovaca iz Vlasenice i pobratimskih udruženja iz Republike Srpske i Srbije. Bila je to prilika za druženje, ali i za analizu rezultata u protekloj lovačkoj sezoni. Završetak lovne sezone vlasenički lovci obilježili su druženjem uz muziku i bogatu trpezu, a na lovačkoj večeri ugostili su i lovce pobratimskih udruženja iz Republike Srpske i Srbije. Cilj okupljanja je prvenstveno druženje, ali i sumiranje rezultata na kraju lovne sezone, kaže predsjednik lovačkog udruženja Igrišta iz Vlasenice Marko Todorović. Posle uspješne lovne sezone tradicionalno organizujemo lovačku zabavu. Izuzetno mi je drago što smo večeras tu jer imamo veliki broj gosti u našoj povratnoj Sembiri sa Zlatibora iz Čajetine, prijatelji iz Rdevika, Ugljevika, sve okolne družine, Šejkovići, Milići, Bratunac, Srebrenica, Zvornik, Kozluk, Ham Pjesak, dosta prijatelja, kažem, i direktor javnih ustanova preduzeća, gradonačelnika Bojana Ivanovića iz Zvornika, predstavnike opštine Šejkovići, Milići i to nam kažem jedna zvijezda vodlja gdje lovačko udruženje godinama se trudi da ide naprijed, da se pobrine svake godine za jednu stepenicu više. I ove godine, kao i svake dosadašnje godine, ulagali smo dosta u lovno-tehničke objekte, u uzgoj zaštitu divljači, kao i lovačke objekte, kolibe i kućice. I nadamo se u budućnost da ćemo tako nastaviti. Ovom prilikom se zahvalio da kažem i lokalnoj upravi opštine Vlasenice, njima izuzetnu saradnju, Lovačkom savezu Republike Srpske, kao i Vlade Republike Srpske, resorno ministarstvo koje je zaduženo za lovstvo, koje sve te naše projekte isprati i pomogne nam i nadamo se da će budućnost biti tako i da ćemo nastaviti dalje. Tako da
sve u svemu dobre. Sekretar Vlaseničkog lovačkog udruženja Mlađen Golić kaže da je lovna sezona bila izuzetno uspješna. Odstrijeljeno je 37 srndaća i 44 divlje svinje, a kako navodi i u komercijalnom lovu, ostvareni su dobri rezultati. Okupljanje na lovačkoj večeri prilika je da se družimo, proveselimo i zapjevamo, kaže Golić. Mi smo jedno od redkih udruženja koje insistiramo da nam bude mješovita slavlje, pola žene, pola muškarci, jer bez žena nema veselja. Drugo, imamo goste, bratska udruženja iz Zlatiborac, iz Čajetine, Semberi, iz Bijeljine i Erdevika. I imamo predstavnike svih okolnih udruženja sa regije Birač. Tako da nam će nam zabaviti, imamo muziku, imamo dobar meni. Tako da će biti veselje. Šta je još planirano kao neke nagrade gostima? Imamo izuzetno vrijedne nagrade, 45 nagrada tombola. Imamo dva karabina, dvije petometke i jednu jednocjevku pušku. Imamo dva gasna pištolja, imamo tri televizora i imamo more drugih nagrada. Lovna sezona bila izuzetno dobra. Ostrijelili smo 37 srdaća, ostrijelili smo 44 divlje svinje. Imali smo komercijalni lov i tu smo imali dobre rezultate. Sad planiramo da ostrijelimo na našoj visokoj čeki medveda. Imamo kvalitetnog medveda u zlatnoj medalji i imamo izuzetnu ponudu za nja koja se kreće minimum 10.000 maraka za ostrijel. I kad bi trebalo biti tu? Pa sad kad se medvedi probude, a lov na medvjeda može se sredivati do 15. maja, znači u narednom periodu. Izgradili smo savremenu čeku u kojoj se može živjeti u rejonu Jelovići. Imamo gore i lovačku kuću gdje možemo primiti najbolje goste i tako da samo se možemo hvaliti. Veliko je zadovoljstvo družiti se sa lovcima iz pobratimskog udruženja Igrišta Vlasenica, istakli su gosti lovačke večeri, Vasilije Savić iz lovačkog udruženja Semberija iz Bijeljine i predsjednik lovačkog udruženja Zlatibor iz Čajetine, Mile Pantović. Evo mi smo od samog osnivanja sa lovačkim udruženjem Igrišta, kao jedno od najvećih udruženja smo u Republici Srpskoj pa u Bosni i Hercegovini i da pomognemo u svakom pogledu. Drago mi je što su krenuli dobrim putem, to se vidi i u lovištu da je priroda očuvana, da divljači ima, izgrađuju se lovno-tehnički objekti i treba ih pohvaliti u svakom pogledu. To su sve dobri prijatelji, dobri ljudi, naši pobratimi i stvarno je lepo. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević, koji je i predsjednik Skupštine Vlaseničkog lovačkog udruženja, ističe da je lovačko udruženje Igrišta jedno od najbolje organizovanih u Republici Srpskoj, da postoji 14 godina i da su 2016. godine ostvarili pravo da 10 godina upravljaju lovištem. Najvažnije je sačuvati fond divljači, odstrijeliti predatore, a da se plemenite životinje sačuvaju, naglasio je Kraljević i najavio sabor lovaca koji će biti održan tokom ove godine na igrištima, na koji će biti pozvano više od 1000 lovaca. Činjenica da svih ovih godina idemo jednom uzlaznom putanjom stepenicama, znači napredujemo u svakom smislu, povećava se broj i lovaca, članova, simpatizera, ono što je jako rekao, veliki broj mladih ljudi se učlanjuje u samo udruženje. Trudimo se da svih ovih godina radimo u skladu sa zakonskim propisima, da čuvamo lovište onako kako nam zakon nalaže, da budemo dobri domaćini, da se upravlja najbolji mogući način. Naravno da sve ovo što radimo, radimo, opet kažemo, u interesu i lokalne zajednice i Republike Srpske kao takve. Bitno nam je da u svim segmentima života našeg i sve ono što radimo, radimo na najbolji mogući način, tako i ovu oblast. Izlazimo u susret svim našim lovcima, trudimo se da lovište uredimo na najbolji mogući način, da uradimo što više objekata gdje možemo provoditi vrijeme, da možemo gostiti određene ljude, goste kao što mi, pošto se dešava kad mi odimo kod nekoga na stranu ili bilo gdje. I ovo je već da prilika da sve ovo što smo radili saberemo jednu kalendarsku godinu,
lovnu, da vidimo šta smo se uradili, koje smo pozitivne stvari uradili. Nažalost, nekad se desi nešto negativno. Šta je to negativno, šta je uzrok, koji je uzrok, da se to otklanja. I cilj je da svake godine idemo napred, jednostavno da pokažemo i drugima da se može, a u suštini najbitnija stvar u udruženjima da su ljudi složeni, da su lovci složeni, da svi shvate da to je rekreativna stvar, da je to kao sport, da se tu niko vas nije prisilio, a kad ste već tu, onda morate poštovati pravila koja su nametnuta. Za zabavu na lovačkoj večeri u Vlasenici bio je zadužen i Mirko Kodić, čuveni harmonikaš i kompozitor koji je sarađivao i sarađuje sa najzvučnijim imenima domaće muzičke estrade. Super se osjećam. Zamislite, posle 40 godina ponovo sam u Vlasenici. Pozdravljam sve lovce. Došao sam zbog mog isto prijatelja Miće Kraljevića, zbog Dragana Jovičića, zbog sve vas. Ako Bog da da održim jednog dana jedan koncert ovdje u Vlasenici, a to će mi Miće srediti, ako Bog da, u toku ove godine. Pošto sam ove godine, u stvari pre tri dana sam dobio orden za zasluge od predsjednika Vučića, pa da održim jedan koncert u Vlasenici. Vlasenički lovci uživali su na lovačkoj večeri sa gostima, članovima pobratimskih lovačkih udruženja iz Republike Srpske i Srbije. Udruženje lovaca Igrišta iz Vlasenice okuplja 270 članova, među kojima su i dvije žene i 15 mladinaca, kao i 20 zaslužnih lovaca koji imaju više od 70 godina. Puls grada je završena, mi smo ponovo sutra sa vama od 18 časova i 30 minuta. Ugodno večer i ostanite uz naš program.